Umesto toga, alternativni parlament građana je dobio uvrede i kvalifikacije sa nedozvoljenog prizemnog nivoa. Ni mi ni građani, u čije ime smo to zahtevali, nismo očekivali od političke stranke G17 ili Ujedinjenih regiona Srbije, koja je predugo u politici, taj nivo komunikacije, kaže se u saopštenju alternativnog parlamenta građana. Alternativni parlament građana takve, a ni slične kvalifikacije nije dobio za proteklih 12 godina postojanja, ni od Demokratske stranke, Srpskog pokreta obnove, Srpske radikalne stranke, koje su ovih godina prozivali. I danas sa tim i svim ostalim strankama ima zavidan i profesionalan nivo komunikacije. Pošto odgovor nismo dobili, ne želimo više da insistiramo na njemu, poručuje alternativni parlament građana. Pre svega iz obzira prema gledaocima informativnog programa. Konačni sud će dati ti isti gledaoci, kao i sud i mišljenje o kredibilitetu G17+ ili udruženim regionima na izborima koji će biti održani za par meseci. Alternativni parlament građana u današnjem saopštenju koristi priliku da se izvini Srpskoj radikalnoj stranci. Sasvim nenamerno izostavili smo ih u nabrajanju stranaka koje su glasale protiv finansijskog plana turističke organizacije Paraćin, a to su Srpski pokret obnove, Demokratska stranka Srbije i Srpska radikalna stranka. Ovoj stranci odajemo priznanje što se na svakoj sednici Skupštine opštine Paraćin uporno i argumentovano bori za svoje stavove, kaže se u saopštenju alternativnog parlamenta građana, koje je potpisao Milan Ilić.